Treći dio poeme Dolazak Hrvata u novu postojbinu Sestre Marije od Presvetog srca Klarise. A gdje je dobro, tu se i zlo nađe, a jedan čovjek u sebi ga nosi, onom uputom i u bite zađe, neće da moli spasenje prosi. Pobožan biskup svoj narod s oltara zaklinje, moli neka živi časno, nek se utječe duhu svetog žara, jer već šire, a zle vijesti strašno. Avari idu, Bizan se već bori s njima i neće pomaći ni malo se moći, pred njima crkve i sve živo gori, više nam neće biti mirne noći. Salonom strašni upravitelj vlada, prosjake tjera, siromahe jadne, običaj griješni olako ga svlada, o njem se čuju riječi ružne, gadne. Molite trajno, krunicu u ruke da poštedi nas u vremenu ovom, cimbale igre, odstranite zvuke, svrnite pogled Kristu, nebu novom. Biskup ko sveti otac trajno moli, a ima čast na dva sveta mladića, u službi onog kojega ne voli, jer druge vodi do bolnog otkrića. Primiše oni prosjake na putu, uhode bijehu i zavara bojne, i nose vijesti ispod svoga skuta, biskup da znade za ratnike bojne. Kvirin Ivan otrčaše žurno, javiše svome biskupu u muku. On svima izda zapovjet, a burno, spremite lađe, mnogi nekih vuku. Spasite narod, ima vesla brojna, avari mogu tako brzo stići, liburnske to su lađe, koplja, bojna. Avari njima neće moći prići. Vratima zlatnik, tada biskup priđe, s mladima svojim što zanj pomoć nose, k podzemnoj sobi kroz hodnike siđe, pomoć od Boga u molitvi prose. Pred katedralom netko zovom prosi, Kvirina šalje da ispita tajno, vraća se žurno, rukom pismo nosi, biskupu oči zablistaše sjajno. Sam Heraklije car Bizanta piše, za nas Hrvate da on pomoć pozva, dok biskup jedva od ushita diše, a iza Karpata narod mu se ozva. Sedam plemena iz Hrvatske bijele, dostojnih, vrijednih i u boju snažni, dolaze k nama, nikad se ne dijele, imaju ljudi učenih i važnih. Hrvat ih vodi, vođa im se zove, za njim Klukas, Muhlo, Lober snažni, Kosenci sestre svećenice nove, svi znaju da su sadržaji važni. Tuga i buga uz braću su smjerne, tuga je k tome proročica blaga, jednom Bogu od srca su vjerne, kao i narod i braća im draga. A kada biskup pročita sve vijesti, zaplače glasno, dižuć pogled k visu, održat se mora sad pri punoj svijesti, dolaze dakle, izdali nas nisu. I Heraklija cara vijesti dozna, sav ovaj narod sa suzom u oku, i svoju tada on budućnost pozna, sadašnjost svoju pravu i duboku.